Reprezentativci Srbije osvojili su 7 medalja samo tokom prvog dana prvenstva Balkana u plivanju za juniore, čiji je domaćin bio grčki grad Volos. Očekivano dobre rezultate postigao je perspektivni as Spartaka Andrej Barna i to u slobodnom stilu na 50 i 100 metara. U najkraćoj disciplini Barna je stigao na cilj prvi za tačno 23 sekunde, a nadmoćno je trijumfovao i na 100 metara slobodno. Njegova klupska koleginica Jovana Đurić okitila se bronzanim odličjem u trci na 800 metara slobodno. Tako su mladi plivači Spartaka još jedanput potvrdili svoju apsolutnu dominaciju u sastavu juniorske državne selekcije, koju kao savezni selektor predvodi trener iz Subotice Bojan Race. U drugom kolu play-outa Super lige fudbaleri Spartaka pobedili su u subotu pred svojim navijačima Metalac iz Gornjeg Milanovca sa ubedljivih 5:1. Iako su gosti poveli sa 1:0 već u 15. minutu preko Valberta Caiceda, Subotičani su u nastavku zaigrali mnogo organizovanije i prikazali su najbolju igru ovogodišnjoj prvenstvenoj sezoni, što je oko samo 800 gledalaca u više navrata pozdravilo burnim aplauzom. Plavi golubovi su izjednačili rezultat na 1:1 preko mladog reprezentativca Srbije Stefana Ilića, koji se još 2 puta upisao u listu strelaca, prvo u 27. a potom i u 41. minutu, pa je zbog tog hat-trika on i proglašen za najboljeg igrača utakmice. Preostale golove za Subotičane realizovali su kapitan Vladimir Torbic u 33. minutu sa bele tačke i brzonogi Đorđe Ivanović u 38. minutu. Sa tim rezultatom završilo se prvo poluvreme, a kasnije se ispostavilo da je to bio i konačan rezultat ove izuzetno fer i korektne utakmice. Bio je to meč u kojem su svi uživali, a nakon ovog više nego ubedljivog trijumfa, fudbaleri Spartak imaju 19 bodova i nalaze se na 13. mestu. Isti broj bodova, ali sa nešto boljom gol razlikom, imaju i 12. Metalac i 11. Rad. Javor Matis je 14. sa bodom manje. Na pretposlednjoj 15. poziciji nalazi se OFK Beograd, a poslednja je Jagodina sa 13 bodova. Zbog predstojećih uskršnjih praznika, treće kolo play-outa Super lige između fudbalera Mladosti Spartak odigraće se u četvrtak 28. aprila u 18 sati u Lučanima, dok će se meč između Plavih golubova i Fenjeraša Jagodine igrati u utorak 3. maja na gradskom stadionu sa početkom u 17 časova. U četvrtfinalu Kupa Srbije fudbalerke Spartaka deklasirale su pred svojim navijačima Šumadiju iz Kragujevca čak sa 10:0. Golove za Golubice postigle su Sara Pavlović u 12., Sanda Malešević u 16., Milena Nikolić u 33., 43., 74. i 92., Olivera Marković u 76. i 82., Jelena Marenić u 88. i Elija Kovska u 93. minutu. Već u četvrtak 28. aprila fudbalerke Spartaka na gradskom stadionu u okviru trećeg kola play-offa Super lige ugostiće Mašinac iz Niša, glavnog konkurenta u borbi za osvajanje šampionske titule. U 24. kolu prvenstva kvalitetne lige Srbije za kadete, fudbaleri Spartaka, predvođeni trenerom Bogoljubom Činićem, igrali su nerešeno 2:2 u Nišu protiv vršnjaka iz Radničkog. Naredni meč, kadeti Plavih golubova igraće u četvrtak 28. aprila pred svojim navijačima, najverovatnije u 13 sati. U četvrtom kolu play-offa kvalitetne lige Vojvodine, omladinci fudbalskog kluba Spartak, predvođeni trenerom Darkom Sekulovićem, igrali su Zrenjaninu nerešeno 2:2 protiv vršnjaka iz tamošnjeg Radničkog. Golove za Subotičane, koji su prvo poluvreme rešili u svoju korist sa 2:0, postigli su Crnojački i Lučić. Fudbaleri Bačke 1901 osvojili su samo bod u 23. kolu šampionata Srpske lige Grupa Vojvodina, pošto su na svom terenu igrali nerešeno 0:0 protiv Banata iz Zrenjanina. Iako su crveno-beli bili dominantni tokom celog susreta i stvarali su šanse, završnica im je bila slaba, pa su se morali zadovoljiti remijem. U narednom kolu Bačka će igrati u Starim Banovcima protiv Dunava.
U redovnoj prvenstvenoj utakmici Bačke lige fudbaleri Subotice igrali su nerešeno 2:2 u Vrbasu protiv istoimenog domaćina. Iako su Subotičani prvo poluvreme rešili u svoju korist sa 2:0, u 55. minutu njihov pouzdani čuvar mreže Aleksa Sljepčević zaradio je crveni karton zato što je intervenisao rukom van kaznenog prostora, pa su domaćini iskoristili nezagrejanost Kumozeca i samo 3 minuta posle toga izjednačili su rezultat. Uprkos isključenju, Sljepčević je proglašen za junaka meča, što dovoljno govori u prilog tome koliko je on značio za fudbalere Subotice dok nije pocrveneo. U 23. kolu prvenstva područne fudbalske lige postignuti su sledeći rezultati. U Lovćencu Njegoš je pobedio Bačku iz Mola sa 4:1. Bajša je pred svojim navijačima izgubila od Kaniškog Potisja sa 3:0. Na Hajdukovu Vinogradar je poražen od Proletera iz Njegoševa sa minimalnih 1:0. U Novom Žedniku Preporod, Jadran i Sveketić igrali su nerešeno 1:1, a Krivaja je na domaćem terenu triumfovala sa 3:1 protiv Tornjoša. U Novom Kneževcu Obilić je savladan od Slogi iz Ostojićeva sa 1:0, a u Bajmoku Radnički 1905 je poražen od Panonije IMT sa 4:2. U ovom kolu slobodan je bio Eček iz Malog Iđoša. Odigrani su i mečevi 17. kola šampionata Gradske fudbalske lige u kojima su postignuti sledeći rezultati. U Ljutovu Bratstvo je poraženo od Đurđina sa 3:1. Dušan Silni izgubio je pred svojim navijačima od Lokomotive sa 3:0. Elektrovojvodina je deklasirala Palić čak sa 10:0. Solid je triumfovao protiv Bikova sa 4:2. Čantavir je savladao Žednik i Starog Žednika sa ubedljivih 4:0, a u Višnjevcu Udarnik je pobedio Hajduk iz Bačkog Dušanova sa 5:0. U subotu 23. aprila, posle 20 godina pauze, na renoviranom terenu na Kelebi ponovo se zakotrljala fudbalska lopta, jer je odigrana prijateljska utakmica između pionira fudbalskog kluba Bačka 1901 i njihovih vršnjaka iz kelebijske sekcije škole crveno-belih. Na ovom susretu rezultat je bio u drugom planu, ali možemo napomenuti da su pioniri iz Malog Bajmoka bili bolji od domaćina sa Kelebije i da su triumfovali sa 4:1. U petom kolu play-offa Superlige rukometaši Spartak Voj puta pobedili su u Požegi Slogu sa 30:29. Prvo poluvreme završeno je nerešeno 17:17, a najefikasniji igrač u redovima putara bio je Bojan Županjac koji je postigao 7 golova, a uz to on je bio i proglašen za najboljeg pojedinca tog susreta. Nakon ovog kola Spartak Voj put se nalazi na 4. mestu sa 5 osvojenih bodova. Treći je Partizan sa bodom više. Na drugoj poziciji nalazi se Novosadska Vojvodina sa 7 bodova, a prva je Metaloplastika iz Šapca sa 10 bodova. Na predposlednjoj 5. poziciji nalazi se Beogradska Crvena zvezda, dok mesto Fenjeraša pripada ekipi Sloge. U play-off takmičenju sada će nastupiti dvonedeljna pauza, a rukometaše Spartak Voj puta potom očekuju 2 gostovanja u Beogradu i to prvo protiv Partizana, a zatim i protiv petoplasirane Crvene zvezde. Stonoteniseri Spartaka predvođeni trenerom Mirkom Gavrilovićem osvojili su bronzanu medalju na ekipnom prvenstvu Srbije za kadete koje je održano u Bačkoj Topoli. Na ovom nadmetanju Subotičani su nastupili u sledećem sastavu: Aleksandar Čokić, Luka Andrašić, Luka Videc i Jovan Marković. U poslednjem 18. po redu kolu prvenstva Prve savezne lige, stonoteniseri Spartak Stosa, predvođeni trenerom Brankom Brstinom, izgubili su u Paraćinu od tamošnjeg borca sa 4:1. Subotičani su nastupili u sledećem sastavu: Robert Takarić, Milan Trpović, Nikša Martinović i Aleksandar Radosavljević. Spartak Stos je na kraju šampionata zauzeo odlično drugo mesto i na terenu izborio ulazak u Superligu Srbije, ali po propisima Stonoteniskog saveza Srbije u jednoj ligi ne mogu igrati dve ekipe iz istog kluba, pa su se tako u Superligu Srbije plasirali šampion Bačka Palanka i treće plasirani Mlin Produkt iz Ade.
Posle vesti u 19 sati u programu Info kanala, koji svakog ponedeljka možete pogledati našu sportsku emisiju u kojoj smo pripremili opširnije izveštaje sa brojnih sportskih borilišta.